Brže, više, jače. Zajedno. Prijevod je imena izložbe postavljene u Arheološkom muzeju u Zagrebu, koja nam donosi pregled povijesti olimpijskih igara od antičkih početaka do današnje, moderne inačice. Prve olimpijske igre se datiraju u 776. godinu prije Krista i one su zapravo bile mali događaj. Trajale su svega jedan dan i imale su više nekakav religiozni karakter gdje je sportsko natjecanje bilo popratno. Kroz godine su igre zapravo dobivale na nekakvoj popularnosti i počele su trajati sve više i više. Antički hodočasnici, koji su pohodili hramove na Olimpiji štujući grčka božanstva, posebice Zeusa, prvi su organizirali igre. Na prvim olimpijskim igrama bio je prisutan samo jedan sport. Atletska utrka na jedan stadij, odnosno na 192 metra. Igre su znači trajale svake 4 godine i to zapravo razdoblje između igara se naziva olimpijada, a same igre, odnosno godine kada se održavaju, su znači olimpijske igre. Ime je dobilo po Olimpu. Olimp je bilo mjesto štovanja Zeusa, znači svetište. Tradiciji antičkih olimpijskih igara svjedoči i poznati prikaz Apoksiomena, kipa koji portretira antičkog sportaša nakon tjelovježbe, a kopiju brončanog hrvatskog Apoksiomena, jednog od najznačajnijih nalaza na teritoriju naše države, imamo priliku vidjeti na izložbi. Apoksiomen je kip koji prikazuje sportaša u trenutku kad on čisti svoje tijelo pomoću strigila, odnosno što se tiče hrvatskog Apoksiomena, prikazuje sportaša u trenutku kad on čisti svoj strigil. To je zapravo jedna alatka s kojom su po završetku vježbanja sportaši skidali maslinovo ulje, znoj i prašinu, znači svojih tijela prije kupanja. Antičke igre trajale su u kontinuitetu do 4. stoljeća, kad se pojavom kršćanstva zabranjuju poganski kultovi, uključujući i štovanje Zeusa. Olimpijske igre ostaju zaboravljene sve do pojave francuskog plemića koji ih odlučuje oživjeti u modernom ruhu. Pierre de Coubertin je bio jedan francuski plemić s kraja 19. stoljeća koji je zapravo dugo vremena razmišljao o ponovnom pokretanju olimpijskih igara i zapravo je smatrao da je taj duh zajedništva i nekakav napredak u čovječanstvu, recimo u tom trenutku, je bio zreo zapravo za trenutak kada bi sport utjecao na samu kvalitetu života čovjeka. Pa jedna od velikih razlika u odnosu na antičke je što se počelo i to drugo i treće mjesto zapravo davati nagrada. U antičkima se to isključivo davalo za prvo mjesto, smatralo se taj nekakav princip izvrsnosti koji su Grci imali. Smatrali su da je samo pobjednik onaj koji dobiva maslinov vijenac u to vrijeme kao nagradu. Od 1896. uživamo u ovoj modernoj inačici antičkih igara, koje uključuju, osim ljetnih, i one zimske te paraolimpijske. Kroz stoljeća svjedoci smo političkih i društvenih previranja koje su se uvijek oslikavale na olimpijskim igrama, no osnovna ideja olimpizma, unatoč svim teškoćama, ostaje ista. Olimpizam bi predstavljao u moderno doba, što se ističe i kroz sam moto, brže, više, jače i po novome onda od 2021. zajedno. Nekakav duh zajedništva, izvrsnost sportaša koji se ovdje natječu i zapravo onda se pokušava u tom duhu zajedništva kroz sport, kroz nekako razvijeno prijateljstvo u samom natjecanju onda poboljšati, recimo tako, čovečanstvo. Dok pratimo uspjehe sportaša na trenutnim igrama u Parizu, preporučamo posjetiti ovu izložbu i saznati kako je sve počelo. A ona će se moći pogledati do 5. listopada.